Novogodišnji centar regije Sarajevo. Doček nove 2018. U gradu u kojem uspomene nikada ne blijede. Novogodišnji centar regije Sarajevo. 30. decembra u 6 popodne piće dobrodošlice svim domaćinima i gostima uz plesne korake. Svi zajedno na ulicama našeg grada slavimo ljubav uz najljepša muzička ostvarenja. 31. decembra njegovo srce je uvijek ovdje, a sada dolazi i on. Sinoć nisi bila tu. Zdravko Čolić. Prvog januara, kad sat zazvoni na kuli, tačno u 20, sve generacije, svi koji volimo iste pjesme, one će se čuti samo sarajevskim ulicama, jer nam ih donosi Crvena jabuka. Ima nešto od srca do srca. A šta? Sarajevo, jedinstveni grad različitosti kultura, a istih emocija i ljubavi. Grad u kojem uspomene nikada ne blijede. Sarajevo, novogodišnji centar regije.